Prošle sedmice u Modriči je ubijena žena. Ubistvo je prijavio njen unuk. Kroz samo nekoliko sati postalo je jasno da ništa nije onako kako izgleda. 18-godišnji mladić koji je prijavio ubistvo postaje osumnjičeni. Donosimo detalje. Oktobra u 20:58 policijskoj stanici u Modriči stigla je prijava. U ulici Cara Lazara pronađeno je beživotno tijelo. Policijska patrola zaputila se na lice mjesta. Stigla je i hitna pomoć. Ipak bilo je kasno. Pronađeno je tijelo Mensure Hasanbašić. Imala je višestruke povrede nanesene hladnim oružjem. Bilo je jasno da je ubijena. Njeno ubistvo prijavio je unuk. Lice AH u 21 čas u policijskoj stanici Modriča podnijelo je prijavu da je u kući svoje bake pronašao izbodenu baku, po kojoj prijavi je policijski službenici policijske stanice Modriča odmah postupili, izašli na lice mjesta, utvrdili da su navodi prijave tačni, o tome obavijestili odmah službu hitne pomoći Doma zdravlja Modriča, čiji medicinski radnici su izašli na lice mjesta i tom prilikom, nažalost, su mogli da konstatuju samo smrt. Odmah nakon toga obavešten je dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Doboj, koji je zajedno sa policijskim službenicima sektora kriminalističke policije izašao na lice mjesta i izvršen uviđaj na licu mjesta. Izašli su na lice mjesta policijski službenici policijske stanice Modriča, obezbijedili lice mjesta, zatekli takvo stanje, isto tako odmah pozvali službu hitne pomoći iz Modriče, koji su došli na lice mjesta i mogli samo da konstatuju smrt, te da je smrt nastupila nasilnim putem. Da bi se saznalo što više detalja i ubica što prije pronašao, policija je do detalja ispitala Mensurinog unuka, koji je prijavio da mu je baka brutalno ubijena. Sa njim su bile još dvije osobe koje je policija zatekla kada su stigli na mjesto ubistva. Svi oni zadržani su na kriminalističkoj obradi. Nekoliko sati kasnije postajalo je jasno da ništa nije onako kako se činilo na prvu. Taj događaj je prijavio srodnik oštećene, znači AH 2005. godište, koji je bio u društvu sa još dva prijatelja. Oni su zadržani u policijskoj stanici Modriča poslije prijave, kako bi od njih se mogli uzeti izjave na okolnost pronalaska Leša i tom prilikom su sa njima obavljeni razgovori, a istovremeno je policijski službenici su sa dežurnim tužijacem okružnog javnog tužilaštva u Doboju pristupili vršenju uviđaja. Tokom večeri više lica je pozvano u policijsku stanicu sa kojima je obavljen razgovor u cilju prikupljanja obaveštenja o izvršenom krivičnom dijelu. Dežurni tužilac je kvalifikovao događaj kao krivično dijelo ubistva izvršena štetu MH 54. godište. Tokom noći su tri lica lišena slobode od strane policijskih službenika PS Modriča. Tokom jutra su izvršeni pretresi na više lokacija u Modriču u cilju prikupljanja tragova i dokaza koji će poslužiti u krivičnom postupku. Kako je noć odmicala, informativni razgovor bio iscrpniji, nizale su se nelogičnosti. Ono što je pričao unuk ubijene Almir Hasanbašić i dvije osobe koji su u stanicu došle sa njim, nikako se nije poklapalo. O tome kada su se čuli, kada ih je pozvao, što su pričali, sve više se razlikovalo. Istovremeno rađen je detaljan uviđaj koji je otkrivao sve više. U toku noći je izvršen uviđaj, a istovremeno, kao što sam rekao, od AH, rođen 2005. godište, je uzimana izjava u prostorima policijske stanice Modriča i sa licima koji su bili sa njim u društvu, dva lica, gdje su utvrđene određene nelogičnosti vezano za prijavu koju su podnijeli u 21 čas. U 01.23. znači već
Sva tri lica su lišena slobode od strane policijskih službenika, policijske stanice Modriče i sektora kriminalističke policije i cijelu noć i u toku dana je vršena kriminalistička obrada nad licima. Na osnovu svih izjava nije se moglo doći do saznanja, niti bi se ta lica na osnovu izjava mogla povezati sa izvršenjem krivičnog djela, izuzev nekih indicija koje su ukazivale da se pomenuti rođak AH bi se mogao dovesti u vezu sa krivičnim djelom. Tokom pretresa policija se zaputila i u kuću Almira Hasanbašića, koji je prijavio ubistvo. Šta se zapravo desilo, postaje jasnije. U njegovoj kući pronađena je tek oprana odjeća i patike, a na putu između Almirove kuće i kuće ubijene bake pronađen je ruksak. U njemu krvava majica, nož i rukavice. Pretresu je prisustvovao i Almir. Više nije bilo sumnje. Bilo je i njemu jasno, više nije imao gdje. Priznao je da je ubio svoju baku. Pokušao je da namjesti da sve izgleda kao klasična pljačka. Vrata razvalio, bakinu kuću ispreturao, a onda joj i presudio. Krvavu odjeću pokušao je da opere. Na tri lokacije izvršeni pretresi, isto tako jedno putničko motorno vozilo je izvršen pretres. U toku pretresa su pronađeni određeni odjevni predmeti u kući koju koristi rođak od ubijene AH, jedna jakna i patike i još neki odjevni predmeti koji su prije prijave u veš mašini oprani. Također tu je prisustvovao i osumnjičeni AH tokom pretresa, gdje je prilikom pretresa isti priznao izvršenje krivičnog djela. Također policijski službenici prilikom pregleda terena na prostoru između kuće od oštećene i izvršioca su na jednoj zelenoj površini pronašli i ruksak u kojem se nalazila majica sa tragovima krvi, nož i rukavice. Nisu ta saznanja potresla Almira. Nije bio uznemiren ni tokom ispitivanja, ni za vrijeme dok je lagao da je baku zatekao mrtvu. Bio je hladan, bez ikakve emocije. Objasnio je policiji zašto se tako ponašao. Onda je uzeta izjava od strane osumnjičenog u prostorijama policijske stanice, gdje je utvrđeno po njegovoj izjavi da je po izvršenju krivičnog djela isti popio 10 tableta diazepana, tako da se tako i ponašao u toku cijele kriminalističke obrade, znači s obzirom na uzrast, tako se ponašao hladno, bez emocija, da bi poslije priznao izvršenje krivičnog djela i sve pojedinost krivičnog djela. Nije imao milosti. 24 puta nožem je ubo Mensuru, majku svoga oca. Gotovo da nema dijela tijela gdje ju nije zario nož. Prilikom vršenja uviđaja je utvrđeno od strane policijskih službenika da ima ukupno 24 uboda. Uglavnom su ubodi u predjelu grudnog koša, ima uboda na predjelu ekstremiteta i ruku i nogu. O svireposti ovog zločina govori i prijedlog za pritvor okružnog tužilaštva Doboj. Hasanbašić je naveče došao do bakine kuće, nogom razvalio vrata. Mensuru zatekao u kući, a onda je brutalno napao. Za staricu nije bilo spasa, iskrvarila je na smrt. Osumnjičeni se tereti da je dana 22.10.2023. godine u večernjim časovima došao do porodične kuće svoje bake oštećene H.M. u Modriči, gdje je nasilnim putem uz pomoć fizičke snage otvorio ulazna vrata kuće i ušao u istu, gdje je zatekao oštećenu H.M. te na svirep način lišio života oštećenu, tako što je istoj zadao oko 24 uboda nožem u predjelu lijeve ruke, desnog ramena, prsa, stomaka, lijeve butine, desnog boka i desne strane leđa, što je kod oštećene prouzrokovalo bolove i patnju većeg intenziteta, a kojom prilikom je oštećena zadobila tjelesne povrede, uslijed kojih je kod iste nastupila smrt. Pretpostavlja se da je ovo sve osumnjičeni Almir uradio iz samo jednog razloga. Koristoljublje, mi kad policijski službenici kad su došli na lice mjesta po prijavi, oni su utvrdili da su ulazna vrata nasilno otvorena, najvjerovatnije nogom, gdje smo mi našli i patike i fragment patike Džona na ulaznim vratima i gdje je izvršena djelimična premetačna stvari.
Druge dvije osobe koje su bile s Almirom puštene su na slobodu. Uspio je i njih da zavara. Nisu znali da Almir stoji iza Mensurinog ubistva. Dva lica koja su bila u društvu sa osumnjičenim AH su puštene na slobodu i ne mogu se dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog dijela. Utvrđeno je da je poslije izvršenog krivičnog dijela, znači kad je već došao u svoju kuću, ostvario kontakt sa tim licima i lica su zajedno sa njim otišla do kuće njegove bake gdje su pronašli nju u takvom stanju i onda otišli u policijsku stanicu i cijelo vrijeme to i tokom boravka u policijskoj stanici nisu znali da je AH izvršio to krivično djelo prethodno. Nisu znala ni komšije. Njena komšinica Anica sa Mensurom je provela prethodni dan. Samo nekoliko sati posle prala je krvave tragove koji su ostali nakon brutalnog ubistva. Bila sam jučer čitav dan s njom. Radile ovdje po bašći. I ja otišla kući i vidim ja policija kad ja jutro mi javljaju da je, pa kaže, rekao je umrla, živa. Kaže, na mjestu mrtva. I živa, radila, ona meni pomaže, ja njoj, pa tako, eto. Pijemo kafu, sjedimo, odemo na Mensura. Strahota. Osumnjičenom za ubistvo Almiru Hasanbašiću na teret se stavlja teško ubistvo. Radi se o krivičnom djelu za koje se može izreći kazna zatvora u trajanju od 10 godina i teža, posebno zbog načina izvršenja krivičnog djela i posljedicu njegovog izvršenja. Hasanbašiću je određen pritvor u trajanju od mjesec dana.